Evropska ulica, blokovi, Novi Beograd. Na ovom mjestu se rade dva parkinga. Evo, jedan je skoro pa već završen. Čeka se samo unutrašnje asfaltiranje i asfaltiranje oko samog dela parkinga na ovom mjestu. Kao što vidite, skoro pa su postavljene sve kocke, ivičnici i sve ostalo. Radnici na drugoj strani rade drugi deo parkinga, sad ćete i to imati prilike da vidite. Ono što je aktivno, naravno, na Novom Beogradu, to je sve veći i veći broj parking mesta i proširenja, sve što bude bilo u ovim okolnim ulicama, sve će se dodatno raditi i proširivati. Plan je urađen još prošle godine, tako da bi Novi Beograd trebao da dobije dosta raspoloživog novog parkinga. Ovo je treći veliki parking koji se radi, prvi je bio, kao što znate, u bloku 70. I jedan odrađen već. To je bilo to za prvi izveštaj danas. Direktno Evropska ulica, novi parking blok.